Prva poslanica Timoteju, prva glava. Uvod. Pavle, apostol Hrista Isusa po naredbi Boga, spasitelja našeg, i Hrista Isusa, naše nade, Timoteju, pravom čedu u veri, blagodat, milost, mir od Boga Oca i Hrista Isusa, Gospoda našega. Pravu nauku treba čuvati. Kao što sam te prilikom odlaska u Makedoniju zamolio da ostaneš u Efesu, da narediš nekima da ne uče drugačije i da ne obraćaju pažnju na priče i beskrajna rodoslovlja, što sve stvara više prepiranja nego Božji poredak koji se u veri ostvaruje. A krajnji cilj te naredbe je ljubav iz čista srca i dobre savesti i nelicemerne vere, od čega su se neki udaljili i obratili praznim razgovorima, želeći da budu učitelji zakona, a nisu u stanju da razaberu ni šta govore, ni šta uporno uveravaju. Mi naime znamo da je zakon dobar, ako ga ko primenjuje kako treba, znajući ovo, da zakon nije postavljen za pravednika, nego za bezakonike i nepokorne, bezbožnike i grešnike, nepobožne i pogane, ubice oca i ubice matere, za one koji ubijaju ljude, za bludnike, pederaste, trgovce robljem, lažljivce, krivokletnike i za sve drugo što se protivi zdravoj nauci po evanđelju o slavi blaženog Boga koje je meni povereno. Zahvaljujem Hristu Isusu Gospodu našem koji me je osnažio, što me je smatrao vernim i postavio u službu, mene koji sam pre bio hulnik i gonitelj i nasilnik. Ali mi je ukazana milost zato što sam to učinio u neznanju i neverovanju, a blagodat Gospoda našega sa verom i ljubavlju u Hristu Isusu prebogato se izli na mene. Istinita je reč i dostojna da je svi prime. Hristos Isus dođe na svet da spase grešnike od kojih sam prvi ja. Nego zato bih pomilovan da na meni prvom Isus Hristos pokaže svu svoju strpljivost za primjer onima koji će verovati u njega za život večni. A caru večnosti, neprolaznom, nevidljivom, jedinom Bogu, čast i slava u sve vekove. Amin. Ovu ti naredbu poveravam, čedo Timoteju, shodno pređašnjim proroštvima za tebe, da osnažen njima ratuješ dobar rat, imajući veru i dobru savest koju neki odbaciše i u veri brodolom doživeše. Među njima su i Menej i Aleksandar, koje predadoh Satani da se nauče ne huliti.